Od početka procesa imunizacije u Novom Pazaru je prvu dozu neke od vakcina protiv koronavirusa primilo blizu 26.000 građana. Interesovanje građana za vakcinu je u stalnom porastu, pa je tako samo u septembru na vakcinalnim punktovima u ovom gradu data oko 4.000 doza vakcina. Sa porastom broja novozaraženih, novootkrivenih slučajeva koronavirusa u Novom Pazaru i sve većeg broja pregleda u COVID ambulantama, ali i hospitalizovanih pacijenata, u porastu je i broj osoba koje se javljaju radi procesa imunizacije, radi primanja vakcine. Tako je već u poslednjih mesec dana u Novom Pazaru u stalnom porastu i broj osoba koje se javljaju u Domu omladine kako bi primili prvu dozu neke od vakcina protiv koronavirusa. Ovih dana raste interesovanje i za treću, odnosno booster dozu. Uglavnom su najodgovorniji, najstariji Novopazarci, ali ponavljam još jednom sve više i mladih koji se javljaju za prvu dozu neke od vakcina protiv koronavirusa. Pored mene je Irfan Bučan, on je jedan od mladih koji se danas javio Domu omladine kako bi primio vakcinu protiv koronavirusa. Mladi su ti koji treba da snose odgovornost. Irfane, kako si se ti odlučio, koju dozu vakcine primaš danas? Danas primam drugu dozu Pfizerove vakcine. Odlučio sam se stvarno jer je potrebno pre svega osjećam neku ličnu sigurnost, a i jednostavno da bi funkcionisao i što se tiče putovanja i što se tiče ovde nekih stvari, mnogo lakše imati samo potvrdu o vakcinaciji bez i testovi i čekanje i slično. Stvarno mi je otežavalo u prethodnim mesecima i putovanje i aktivnosti, pa sam odlučio da sebi olakšam, a i da neku sigurnost proširimo na nekom većem broju u našem gradu. Upravo to daješ doprinos i tom kolektivnom imunitetu. Koliko imaš godina? 20. I ovo je negdje najbolji poziv vršnjacima da se odazovu da prime vakcinu. Može jedan apel svima njima? Pa definitivno samim tim što možda kod nas nije takva situacija, ali već u većim gradovima jeste gde bez vakcinacije stvarno u nekim lokalima ne možete ni ući. Dosta stvari ne možemo ni da posetimo, moraju sve i testovi i slično i mislim da je stvarno vreme da se jednostavno olakšajte sebi i život i svakodnevne aktivnosti. Hvala Irfane, uz zdravlje, da bude i ta druga doza. Da kažemo da je do sada u Novom Pazaru oko 26.000 građana primilo prvu dozu neke od vakcina protiv koronavirusa. Samo juče u Domu omladine u Novom Pazaru, dakle u ponedeljak, preko 500 osoba boravilo je ovdje u ovom prostoru i oni su imunizovani protiv koronavirusa. Danas do 13 časova preko 200 novopazaraca javilo se za uglavnom prvu, ali i treću dozu neke od vakcina protiv koronavirusa.